Koje su najstarije džamije u Bosni? Kraljevina Bosna pala je 1463. godine, ali islam je počeo puštati svoje korijene i ranije. Turan Emin Begova džamija u Stikolini, za koju se vjeruje da je podignuta još 1448. godine. U to vrijeme Osmanlije su već širile svoj uticaj na istočnu Bosnu i srpsku despotatiju. Careva džamija, sagrađena 1457. postala je jezgro oko kojeg će se razviti grad Sarajevo. Možda i najunikatnija džamija u Bosni, Kušlat. Smještena je na strmim liticama iznad ušća rijeka Jadra i Drinjače. Služila je osmanlijskoj vojnoj posadi moguće još od pada srpske despotije 1459. Nakon što je sultan Mehmed II. Fatih osvojio Bobovac 1463. u obližnjoj Kraljevi Sutjeskoj naredio je gradnju džamije, koja i danas dan nosi njegovo ime. Od tih prvih džamija počela je nova epoha u historiji Bosne.